Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u nov video i današnjem videu vam predstavljam najbogatije trepere na Balkanu, a vi obavezno ostavite like i subscribe, zapratite mi Instagram Red Genije i tamo mi pišite šta sljedeće želite gledate. A sada mi možemo da krenemo na ovu veoma zanimljivu listu. Ines je jedan od najmlađih trepera na Balkanu, ako ne i najmlađi, koji je iznenada došao na scenu nakon što je izbacio svoju prvu pesmu, London Zore, na kanalu Imperija, gdje i danas izbacuje pesme. Pored toga što je najmlađi treper, također je jedan od najbogatijih zbog svog oca, koji je jedan od najmoćnijih ljudi na Balkanu, a pritom je jako poznat po Bosni i Hercegovini. Pa nije ni čudo što njegov sin je sa svega 17 godina već na listi najbogatijih trepera na Balkanu. Sljedeći na listi. Nekad sam imao sve, nisam imao pjesmu, sad imam i sve i pjesmu. Ide jebenika, happy flow! Sljedeći na listi je Devito. Devito je umetnik bez identiteta, ali kroz sve svoje spotove koje izbacivao pokazao je njegovo bogatstvo, što ga stavlja na listu najbogatijih trepera na Balkanu. Pored toga, verovatno ima biznis pored muzike, za koji mi ne znamo, koji mu donosi dosta novca, pa usput to rado pokazuju u svojim spotovima, gdje znamo da je za jedan spot istrošio čak više miliona eura. Sljedeći na listi je Sin Enis. Sin Enis je još jedan veoma mladi treper koji je od skoro na sceni na Balkanu, gdje je prvu svoju pesmu izbacio na Imperija kanalu pod nazivom SLK, gdje su mu pesmu upravo radili Buba i Džala brat. Ovaj mladi treper je poreklom sa Balkanom, ali većinu svog života je proveo u centralnoj Evropi, gdje je verovatno stekao novac koji sada posjeduje i bogatstvo, ili pak njegovi roditelji posjeduju firmu od koje je sebi uspeo priuštiti veoma skupe i kvalitetne spotove. Sljedeći na listi je Rasta. Rasta je također poznati treper koji je već nekoliko godina na sceni, ali naravno nije imao novac i svu slavu na početku, nego su se tu nizale godine da bi stigao do ovog nivoa popularnosti i pritom došao do toga da uzima par hiljada eura po jednom nastupu, a pored toga i njegova slušanost na streaming platformama i YouTube mu donosi dosta novca, što kad sagledamo sve ukupno dovodi ga na listu od najbogatijih trepera na Balkanu. Pored toga ima svoj label Balkaton Gang, također ima i kanal gdje izbacuje svoje pesme, što mu također donosi dosta novca. I posljednji na listi su po vama i najpoznatiji Džala i Buba, poznati dvojac koji su sa rap scene prešli na totalnu komercijalu i možemo da kažemo trap. Samo svojom pojavom pune arene i klubove, a pored toga imaju i sopstvenu produkciju. I samim tim su i vlasnici Imperije, koja sama po sebi se gleda kao jedna ogromna firma, od koje uzimaju veliku sumu novca. I uprkos tome, stavljamo ih na listu najbogatijih, ali i najpopularnijih trepera na Balkanu. O njima je svaka reč suvišna, svi znate ko su oni, šta su i otprilike koliko se ceni njihovo bogatstvo. I da ljudi, to je to što tiče ovog videa, ako vam se video, obavezno ostavite like i subscribe.